Novi video Bitcoin vesti, ostanite do kraja videa da čujete i vidite šta se to dešavalo i pisalo, a vezano je za Bitcoin. Ako vam se svidi video, obavezno ostavite like i subscribe. A za početak, Bitcoin cena, kao što vidite u trenutku snimanja videa, Bitcoin cena iznosi $42.920. Ovdje vidimo chart Bitcoina u prethodnih 7 dana i možemo zapaziti da je zona od 42.500 bila više puta zona podrške, tako da ne bi bilo dobro da padnemo ispod te zone da bi u narednim danima možda vidjeli Bitcoin na 44.000. Znači zona 42.500 trebala da nas izdrži da vidimo cenu Bitcoina gore. A znate da je bilo Fed zasedanje povodom kamatnih stopa i da su negde izjavili da ne vide smanjivanje kamatnih stopa dok ne vide inflaciju u Americi na 2%. Međutim, ovdje imamo sliku onoga što tržište negde očekuje, a tržište očekuje da se od maja krene sa smanjivanjem kamatnih stopa, što bi značilo da u narednih nekoliko meseci možemo vidjeti inflaciju u Americi oko 2% i početak smanjivanja kamatnih stopa. Čim se to desi i kada se to desi, verujem da će krenuti Bitcoin cena u jače skokove. Tako da ostaje da ispratimo naredna zasedanja Feda povodom kamatnih stopa. Iz ovog posta imamo jednu informaciju vezano za BlackRock, da do 29. januara oni posjeduju 52.025 bitcoina u vrednosti od preko 2 milijarde dolara. U narednom periodu, u narednim godinama, bukvalno ćete vidjeti kako će BlackRock i ostale kompanije što više kupovati bitcoina i ono negde što vi prodate, oni će to kupiti i čuvati za naredne godine. Na vama je da li ćete prodavati ili ne vaš bitcoin ako ga imate. A sada želim da mi napišete dole u komentarima šta vi mislite, koja će cena Bitcoina biti na kraju ove 2024. godine. Svi mi negdje imamo neke svoje predikcije i neke svoje želje. Pišite dole u komentarima koju vi predikciju imate vezano za Bitcoin cenu na kraju ove godine. A kao što sam i rekao, BlackRock i ostale kompanije vezano za ETF-ove će gledati da kupuju Bitcoin koliko mogu. Ovdje sada iz ovog posta imamo informaciju vezano za Hong Kong, tačnije za Kinu, da je jedna od najvećih njihovih hedge fund menadžera izjavio da će predati za Bitcoin spot ETF u Hong Kongu i da se nada odobrenju s obzirom da je tamošnja komisija za hartije od vrednosti rekla da je spremna da prihvata prijave vezano za Bitcoin spot ETF. Bitcoina će biti sve manje u narednim godinama. Još jedno pitanje za vas, pišite dole u komentarima. Bitcoin je imao cenu kada se desio halving 28. novembra 2012. godine od $12, zatim 9. jula 2016. godine imao je cenu od $670. U maju 11. 2020. Bitcoin cena je bila 8.787. Pitanje za vas, šta vi mislite, koja će cena Bitcoina biti u aprilu kada se desi halving koji očekujemo, pišite u komentarima. Ovdje iz ovog posta imamo vest koja se odigrala pre nekoliko dana gdje je nemačka policija zaplenila 50.000 bitcoina u vrednosti od preko 2 milijarde eura, navodno kupljenim novcem zarađenim na piratskoj stranici filmova do 2013. godine. Znači, oni koji su prodavali piratske filmove kupovali su Bitcoin sa tim parama i nakupili 50.000 Bitcoina. Ovo je izjavio Deutsche Welle. Postavlja se pitanje sada da li će nemačka policija zadržati tih 50.000 Bitcoina, jer pretpostavljam da ni oni nisu ludi da prodaju nešto što će imati sve veću vrednost u narednim godinama. Svakako ćemo vidjeti u narednom periodu šta će oni uraditi sa svojih 50.000 Bitcoina. A iz ovog posta informacija. Bitcoinov market cap ili tržišna kapitalizacija je 825 milijardi dolara, a 250 trilijona dolara je na globalnom nivou u investiranju, što znači da 0,33% je samo u Bitcoinu. Zamislite kroz nekoliko godina, kada se još dodatne regulacije urade vezano za Bitcoin, koliko će još novca tek ući u Bitcoin u narednim godinama. Znači samo 0,33%. Ovo vam govori da je Bitcoin još na početku i da će tek u narednim godinama dostići svoj puni potencijal.
Čuli ste i znate da je Google odobrio reklame vezano za Bitcoin ETF-ove. Svakim danom sada izlaze reklame od raznih kompanija gde pozivaju na kupovinu ETF-a. Poslednje informacije i poslednje reklame su izašle od Fidelity-a i Grayscale-a. I oni se oglašavaju na Google kao što možete vidjeti ovde. Ovo je svakako dobro za naredni period i za naredne godine. Sve će ovo doći na naplatu vezano za Bitcoin cenu kroz nekoliko godina, a počeće od ovog vrhunca bull rana. Google je odobrio oglašavanje vezano za Bitcoin ETF-ove, a da li ćemo u narednom periodu videti i odobrenje od Facebooka ili Instagrama gde će se i tamo moći videti reklame za Bitcoin ETF. Ostaje da vidimo da li će Mark Zuckerberg učestvovati u tome i prihvatiti reklame za Bitcoin ETF. Samim tim bit će masovna adaptacija novih korisnika i novih ljudi u Bitcoin i u kriptovalute. Samo pratite situaciju. Sad iz ovog posta imamo jednu informaciju gde se kaže da je preko 3% Bitcoina zaključano u ETF-ovima. Puno puta sam ja izjavljivo da ne verujem da bogati ulaze u Bitcoin i kupuju Bitcoin da bi izgubili svoje pare, nego da bi napravili još para. Tako da na vama je da li ćete vi prodati vaš Bitcoin sada ili ćete ga držati kroz nekoliko godina, kada ja verujem, a i oni sigurno veruju, da će Bitcoin cena ići još dosta gore. Poenta je samo biti strpljivi i čekati. U posljednjih nekoliko dana sigurno ste na desetine postova i vesti videli vezano za FTX, gde se kaže da bi trebalo FTX da u potpunosti otplati svoje dugovanje prema klijentima kada su proglasili bankrot. Međutim, pojavila se informacija da bi se to samo odnosilo do cene od $18.000 za Bitcoin, što znači da vam ne bi isplatili u Bitcoinu onoliko koliko ste imali, nego u parama. Ispratite ovo dešavanje oko FTX-a, pogotovo ako ste imali neka sredstva na njihovoj menjačnici kada su bankrotirali. Jer očigledno je da ne znamo još zvanično da li će se u potpunosti isplatiti u količini kriptovaluta ili u dolarima. 2024. godina je došla, februar je pred nama, a u ovoj godini sigurno ćemo videti dosta natpisa, dosta izjava, uopšteno zagrevanje za izbore za predsjednika u Americi. A iz ovog posta imamo informaciju gde je Donald Trump izjavio da će otpustiti Jerome Powella ispred Feda ako bude izabran za predsjednika u novembru 2024. godine. Ja negde i očekujem kogod da dođe na mesto predsjednika, Jerome Powell, Gary Gensler i takvi slični treba da odu sa svojih pozicija i da se dovede neko normalan. Verovali ili ne, Tether ili USDT imaju ukupno 2,8 milijarde dolara u Bitcoinu na njihovom bilansu stanja. Ono što se godinama već priča da nije dobro da Tether toliko bude jak sa market capom i uopšteno da toliko ima Bitcoina u svom vlasništvu. Iz razloga što ako bi se ne daj Bože nešto desilo, Bitcoin cena bi se srozala dole i nastala bi panika. Ja negde i verujem da bi možda mogli da vidimo scenario gde bi Tether u narednom bear marketu mogao da izazove to, da izađe neki problem sa njima i da to vidimo kao početak bear marketa. To je samo neko moje verovanje, ali čuli ste godinama unazad da što se tiče Tethera, bukvalno štampaju pare iz neba. Ostaje samo da se nadamo da neće se desiti takav scenario koji ja imam u glavi, a to je da možda se izazove novi bear market sa Tetherom. A ovdje iz ovog posta imamo jednu od posljednjih vesti koja dolazi iz Argentine, gde se kaže da su oni ukinuli tamo porez na Bitcoin i da oni u Bitcoinu vide priliku za decentralizaciju valute i da će se okrenuti novim tehnologijama. I tamošnji novi predsjednik Argentine očigledno vidi spas u Bitcoinu kao što je izjavljivao pre nego što je postao predsjednik. I stigli smo do kraja današnjih Bitcoin vesti. Za kraj, jedna vest, jedna informacija vezana za BitBoy Kripta ili ti Ben Armstronga. Ne znam da li ste ga gledali, da li ga gledate, ja sam ga na nekim mojim početcima pratio kada sam negdje i saznao za Cardano, XRP, Polkadot, Chainlink, gde je on to forsirao u svojim streamovima.
ovdje imamo informaciju da je on izjavio da neće više streamovati i da neće više raditi vezano za kripto, jer ga puno košta. Da li je ovo dobra vest ili ne, ali očigledno da posle nekoliko godina došao je kraj i za njega. A ja se nadam da su vam se svidjele ove Bitcoin vesti, da ste ostali do ovog dela, ako jeste obavezno like, subscribe, a mi se vidimo u sljedećem videu.